utisci su dobri, imali smo, bili smo super, bilo je dosta napeto, ali uspeli smo da ostvarimo cilj koji smo od samog početka hteli da budemo najbolji, to smo dokazali. Koja je tvoja uloga u timu? Moja uloga u timu je kapiten, igram napad i pomažem timu u svemu i u odbrani u napadu. Možeš mi reći kakva je bila konkurencija, kakva je bila ekipa koja je sa vama bila u finalu? Pa bila je dobra, imali su odličnu ekipu, ali mi smo imali mnogo šansi i pobedili smo ih na penale, nismo imali sreće da mogu. Ja sam Tijana Petrović, moja uloga u timu je napadač. Zajedno sa Teodorom Marković, ja i ona smo nekako probale tu da ostvarimo neki uspjeh zajedno sa Natalijom u napadu. To jesmo, ja sam dala najviše golova. Ja sam Katarina Dimitrijević, moja uloga u timu je da sam odbrani igrač, štoper. Moj cilj je da odbranim gol. Ja sam Teodora Perešić i ja sam prva rezerva i dala sam go u finalnoj igre. Ja sam Natalija Prokić, moja pozicija je da igram u odbrani, ali kada je potrebno igram i u napadu kako bi pomogla Teodori i Tići da daju gol.